Poslušaj Srbiju. Glasaj za Srpsku. Braćo i sestre, za mene je srpstvo nešto najviše što sam rođenjem dobio. Za mene ne postoji dilema da li treba biti u srpsku državu, srpski narod, srpsku crkvu. Kosovo i Metohija je srpska kolevka. Ako je mi ne sačuvamo, niko neće. I zbog toga, 3. novembra, stanimo u srpsku državu, stanimo u srpsku zastavu, stanimo u srpski narod. Glasajmo za Srpsku. Poslušaj Srbiju. Glasaj za Srpsku.